Gospodin Kovačević. 91. Vi ste zapravo rekli. 91. Evo odgovor, ali ja ću biti konkretan. 91. te Europske unije, odnosno tada zajednice, kako se tada zvala, je bila na strani našega agresora, znači na strani četnika, na strani JNA. Gdje su tada bili? Nisu nas htjeli priznati, nego naprotiv, zabranili su nam uvoz oružja, zabranili su nam samo obranu. Gdje su bili oni? Oni nam nisu prijatelji, oni nas samo žele iskoristiti, žele našu suverenost, a ovi izrodi i izdajnici koji potpisuju takve sporazume, mi ćemo im suditi kad-tad. Nećete sigurno olako proći protiv toga, jer je to izdaja i protiv... Nije mi isteklo još vrijeme, nemojte me prekidati. Budite toliko pristojni, nemojte me prekidati. Jer evo, meni dajte tu samo 2 minute, a ja skupljam po 15-20 tisuća prosvjednika na trgu Bana Jelačića, a meni ovdje dajete samo 2 minute prostora prije ovih izbora. Da kažem do kraja, svi vi koji dižete ruku za Europsku uniju, vama će hrvatski narod suditi jer je to izdaja. Mi Hrvatsku nismo stekli za zelenim stolom, mi smo se Hrvatsku i te kako krvavo borili, za razliku od vas koji ste se skrivali u Zagrebu. Gospodin Grujić.